Kako primeniti Evropsku povelju o ravnopravnosti žene i muškaraca na lokalnom nivou? Ovo je tema dvodnevnog seminara za predstavnike 34 lokalne samouprave koje organizuju Kancelarije za rodnu ravnopravnost Ujedinjenih nacija u Srbiji i Evropskog progresa. Polaznici su odbornici i odbornice lokalnih parlamenata. Sanja Milovanović je prvi put odbornica u Skupštini opštine Merošina. Do sada nije imala priliku da se bavi politikom i učestvuje u radu lokalnog parlamenta. Saradnja sa kolegama je presudna, kaže, da bi na najbolji način zastupala interese građana. Nova sam, meni je sve teže dok se ja uklapam. Ja sam prvi put odbornica, tako da mi je i zbog toga teže. A inače, saradnja kao saradnja nam je fantastična za sad i nadam se da će i u budući tako. Niški parlament već ima razrađenu žensku odborničku mrežu. Brojnije su, pa im je lakše da se izbore za ono što smatraju da je važno. Formirali smo odborničku mrežu u Nišu i održavamo redovno sastanke i ima mnogo tema u kojima se zaista sve odbornice slože i pokušavamo da to jednoglasno i glasamo bez obzira na stavove muških delova naše odborničke grupe. Kancelarija za rodnu ravnopravnost Ujedinjenih nacija u Srbiji i Evropskog progresa organizuju obuku odbornica i odbornika o primjeni Evropske povelje za ravnopravnost na lokalnom nivou. Cilj je jačanje lokalnih kapaciteta. U praksi treba da im donese više stvari. Pod jedan su malo poboljšanje veštine samog zagovaranja, pod dva odbornici i odbornice će biti osnažene za pitanja rodne ravnopravnosti, pod tri odbornici i odbornice će zagovarati neku konkretnu inicijativu na lokalu. Mi smo postigli to da žene imaju jednaka prava. Zaista nemamo diskriminatorne zakone, zaista možemo da ostvarujemo ta prava, ali moramo da stvorimo situaciju u kojoj žene zaista i mogu da koriste ta prava koja su im na raspolaganju i to je ono što zahteva borbu ženskih nevladinih organizacija, ženskih odborničkih mreža i izvršne vlasti ili opštinskih struktura. Ženska parlamentarna mreža u Republičkoj skupštini ima dugoročan cilj – formiranje ženskih odborničkih mreža. Do sada su stvorene 53. Ekonomsko osnaživanje, borba protiv nasilja nad ženama, politička participacija. Rodna ravnopravnost treba da spaja bez obzira na stranačke boje. Kada odbornica shvati da potpuno isto boli kada tuče ženu i socijalista i naprednjak i radikal, onda moraju shvatiti da je to problem svih nas, celog društva. Ekonomsko osnaživanje žena, odnosno rodna statistika i vođenje baze podataka preduzetnica u gradu Nišu pomoći će ekonomskom osnaživanju žena. Činjenica da je trećina žena u parlamentu, činjenica da će novi zakon o rodnoj ravnopravnosti doneti mogućnost i insistirati da u svim upravnim i nadzornim odborima bude 40% žena. Dakle, to su sve ozbiljni preduslovi. Rodna ravnopravnost se u Srbiji 2016. spustila za tri mesta, na 48. poziciju, među 144 zemlje, objavljuje Svetski ekonomski forum. Po kriterijumu ekonomske ravnopravnosti Srbija je na 70. mestu u svetu, dok je po zastupljenosti žena u politici 42. Žene su najravnopravnije na Islandu, slede Finska, Norveška i Švedska.